Obeležavanje Međunarodnog dana civilne zaštite treba da posluži kao podsjetnik koliki je značaj uloge i značaja civilne zaštite kao deo sistema zaštite i spasavanja koja se aktivira u vanrednim situacijama. Tim povodom održana je i svečana redovna sednica Okružnog štaba za vanredne situacije Rasinskog upravnog okruga. Vanredna situacija se inače proglašava onda kada su rizici, opasnosti ili posledice od elementarnih nepogoda i drugih nesreća po život i zdravlje ljudi, materijalna dobra i životnu sredinu takvih razmera da se ne mogu sanirati redovnim dejstvom nadležnih službi, redovnim delovanjem, već se moraju angažovati nove snage i sredstva. Inače, na teritoriji Rasinskog upravnog okruga u lokalnim samoupravama je u prošloj godini bilo 9 proglašenih vanrednih situacija koje su se odnosile uglavnom i čije posljedice u stvari bila velikih padavina kišnih koje su prouzrokovale poplave, bujice i oštetile veliki broj mostova, saobraćajnica, objekata različitih namena, izazvali klizišta i tako dalje. Tako da je bilo jako puno aktivnosti i štabova za vanredne situacije i poverenika i zamenika poverenika i drugih snaga zaštite i spasavanja na teritoriji cele, dakle Republike, bilo je nepogoda, ovde kod nas je bilo posebno izraženo. Ono što je bitno svakako reći, to je da se taj sistem zaštite i spasavanja je jedna živa materija koja se stalno usavršava i potrebno je i civilnu zaštitu kao deo sistema zaštite i spasavanja stalno nadograđivati i dalje izgrađivati i pojačavati svest stanovništva o potrebi civilne zaštite kao jedne od snaga sistema zaštite i spasavanja. Prvi deo sednice imao je svečani karakter gde smo imali jednu prezentaciju od strane predstavnika sektora za vanredne situacije grada Kruševca, gde je su predstavljen značaj civilne zaštite uopšte za funkcionisanje sistema i još jedno podsjećanje šta sve civilna zaštita može i treba da uradi ukoliko dođe do nekog akcidenta, odnosno do neke vanredne situacije. U drugom delu sednice Okružnog štaba za vanredne situacije razmatrali smo neka tekuća pitanja, ona je bila radnog karaktera, gde je usvojen izveštaj o radu za 2023. godinu i naravno osvrnuli smo se na planove za 2024. godinu, sagledali spremnost svih subjekata sektora za vanredne situacije, jer po pravilu proleće je najproblematičniji deo kad su vanredne situacije, bilo da se tiče požara na otvorenom prostoru ili nekih vodenih talasa, poplava, obično to nastupa u ovom delu godine, zato je bitno da još jednom sagledamo da li su jedinice lokalnih samouprava i okružni štab predvideli ono što je sve u njihovoj nadležnosti da bi bili spremni ukoliko, ne daj Bože, dođe do nekog akcidenta, odnosno neke vanredne situacije. Međunarodna organizacija za civilnu odbranu koja promoviše rad službi civilne zaštite širom sveta i ukazuje na značaj njihove saradnje i potrebe solidarnosti u zajedničkoj borbi, je na Generalnoj skupštini 1990. godine ustanovila 1. mart kao Svetski dan civilne zaštite.